Poštovani sugrađani, istim povodom kao i prije 5 godina. Mnoga poznata lica, ali ima i mnogo mladih ljudi koji su stasali i koji će biti u prilici nedvosmisleno da 7. aprila zaokruže samo jedan broj, jer biramo samo jednog predsjednika. Prema tome, broj 2 su pravila igre koje naš predsjednički kandidat naravno poštuje. Ovih dana bili smo u prilici da neko manje, neko više prati tu kampanju i kako se primicao kraj njen, onda je rečeno da se predsjednik Vujanović poziva na dvoboj, na duel, na jednoj od nezavisnih televizija i vidjeli ste kako je takozvani nezavisni kandidat prošao od prilično nezavisnog novinara, ali najmanje na nezavisnom privatnom mediju. Filipa ne treba posebno pozdravljati. On ima jedan izuzetno veliki krug prijatelja, poznanika, partijskih drugova i jako je dobro poznat u Crnoj Gori i van Crne Gore. Meni je malo nezgodno bilo da govorim, jer je i Filip smo i privatno jako dobri prijatelji i družimo se ravno 20 godina od njegovog ulaska u vladu Crne Gore. Ovo sve što piše ovdje je dio naše kampanje, ali ovo je istina. Ja mogu da kažem da ga jako dobro poznajem i da nema idealnih ljudi, ni naš Filip nije idealan. I mi imamo jedan jako širok tim ljudi i saradnika gdje projektujemo nekada sebe, neke svoje zahtjeve, neke svoje ciljeve, ali za njega mogu da kažem da je zaista je bezgranično fleksibilan i tolerantan i spreman da provede i sate i sate i dane u dane da bi došli i da bi napravili neko najbolje rešenje. Naravno, i moj dobar tim saradnika, nažalost, svi nisu danas živi. Jednog od njih se sigurno sjećate, pokojnjeg Vukašina Maraša, koji je bio Filipov... On nije bio samo njegov prijatelj. On je bio mnogo više od toga. On je bio jedan savjetnik i jedan čovjek koji je brinuo o Crnoj Gori i posebno je brinuo o Zeti i tu svoju brigu prenio do današnjih dana na Filipa Vujanovića. Možemo da žalimo, ali moramo da gledamo naprijed, što i on nije sa nama za ovaj Filipov naredni mandat. Filip Vujanović je čovjek iz naroda, čovjek vrlo obrazovan, čovjek vrlo profesionalan u svakom poslu kojeg do sada obavljao i čovjek iz mnoštva naših kadrova je nedosmisleno svojim dosadašnjim radom i rezultatom u okviru Crne Gore zaslužio povjerenje naše partije, da mu povjeri još jednu dužnost u jednom vrlo složenom ekonomskom vremenu za Crnu Goru. Filip Vujanović je državnik. Rijetki su danas državnici koji slobodno koračaju svojom zemljom, bez ikakve pratnje, bez ikakvog obezbeđenja, jer ga narod tako doživljava. On je možda i predobar, a možda sam ja i previše govorio i možda i nešto lično saopštio u nadi da mi niko od vas to neće zamjeriti. Naravno, mi pokušavamo da damo doprinos toj kampanji i u okviru te kampanje mi smo se uvijek dogovarali, on je uvijek pratio to koliko smo gdje ulagali, posebno u Podgorici, kao što je to radio sa svim drugim predsjednicima opština, svim našim partijskim drugovima, ali i partijskim neistomišljenicima, odnosno političkim protivnicima. Da vidi šta i kako je bilo uzeti, prilika je da se posjetimo i njega i sve vas, da u tom periodu od 5 godina, to sam sad saopštio Migu Stjepoviću, kako se nakupe neke stvari, smo uložili u Zeti 34 miliona eura. Pošto je 7. aprila, znači, ovaj izborni dan, ja danas mogu da kažem da ćemo u drugoj polovini ovog mjeseca uložiti 3,5 miliona eura u početak izgradnje
odnosno završetka Zetskog vodovoda. Naravno, neću pominjati neke druge projekte koji malo kasne, dijelom opravdano, dijelom neopravdano, ali bih se pitao šta neko drugi u ovoj situaciji može da ponudi i kakva nam je politička konkurencija. Vi znate šta se dešava na političkoj sceni Crne Gore, pa i njenog glavnog grada i naše gradske opštine ovdje u Zeti. Dolazeći ovamo, potrudio sam se da se informišem. Nažalost, imam jednu informaciju koja nije apsolutno tačna, ali se najavljuje i bit će provjerljiva možda poslije sigurnog poraza ukupne opozicije i takozvanog nezavisnog kandidata gospodina Lekića, i bit će prilika da vidite da se u Zeti osniva još jedna nova partija. Ja ne znam koliko ih to ima, kažu da je to nova socijalistička partija, toliko o nekom jedinstvu, o nekoj slozi u opoziciji da pobijedi našeg predsjedničkog kandidata. Gospodin Lekić se lažno predstavlja. I ja ću nabrojati 4 slučaja, jer je to stalno prisutno u kampanjama, da se predstavlja kao profesor univerziteta. Znači, to je lažno predstavljanje i ovdje u zemlji i u inostranstvu. Jer do titule profesora nije baš tako lako doći ni ovdje, a kamoli inostranstvu. Kažu da je nezavisan kandidat, to tvrdim da apsolutno nije, jer da je nezavisan, teško bi mogao okupiti nekoga na svojim tribinama i na svojim drugim javnim nastupima, se možda svoje najbliže srodnike, posebno one koje nije posjećivao jedan duži vremenski period iz razumljivih razloga, jer nije živio i radio u Crnoj Gori. Samo je pitanje koliko od koga zavisan. Koliko je zavisan od Nove, koliko je zavisan od Pokreta, koliko je zavisan od SNP-a, a koliko od onih koji su napustili SNP i hoće da formiraju novu partiju. Kažu Socijalistička partija Crne Gore. Također se lažno predstavlja kao pravi predsjednik. On može samo da se pravi ili da izigrava pravog predsjednika, a kao što vidite, pošto nas sve snimaju, tako svuda su oči i uši kamera, onda sam došao malo hendikepiran večeras, iako vidim da ima dosta kamera i novinara, kada se pominje pravi predsjednik Crne Gore, danas, idući na promociju u Tuzima i ovdje sad u Golubovcima, nisam uspio dobijem informaciju da li su se konačno oni koji su prijetili sa duelom uspjeli da dogovore da li će tog duela uopšte biti u petak ili neće i kakvi su uslovi. Ono što pouzdano znam, jedan od najvažnijih uslova i zahtjeva ljudi i štaba gospodina Lekića bilo je da li će on moći da stoji, jer kažu da je pravi čovjek, stoji, on je... Ispravljam, ali koliko gledam, ali vidim na svim snimcima i fotografijama da se on stalno savija i da želi da čuči ili da sjedne. I jedan od uslova koji je bio nama malo čudan, jer do sad toga nije bilo, tražio je čovjek da pored ovog, kako se zove, ove govornice, da postoji jedna stolica. Ja kao doktor kažem, pokušajte da stavite još neko pomagalo, kakav krevet ili nosila, jer kad se, ako bude tog duela, kad se završi, mislim da, za ne daj Bože, može mu trebati. Ali obično ljudi stoje, gledaju oči, a ne pomažu se sa stolicama, jer nama treba pravi, zdravi, očuvani, hrabri predsjednik koji će ovu državu da vodi. Mnogo toga je u kampanji izrečeno na račun našeg kandidata. Doduše, oni tu nikad ne gledaju na jednog, nego uzmu pa redom po nama iz DPS-a saopštavaju to što im padne na pamet. Ali ono što sam siguran, koliko će im ko politički oprostiti, nisam siguran. Ali sam siguran da će Filip Vujanović i u toj kampanji i sigurno u ponedeljak, kad će morati da mi čestitaju, oprostiti za sve što je bilo upućeno, a nije tačno, na njegovu adresu. Prema tome, još jednom, siguran sam da će građani Zete, koji uvijek znati da izaberu, ali pošto ima puno kiše, a ima problema
čujem i sa poplavama i sa komisijama. Ajde, neka bude ovo beričetno, pa ćemo, nadam se, pokušati da tu štetu u što kraćem vremenskom periodu saniramo i da pokušamo da zajedno u narednom periodu, a kada biramo predsjednika uz njegovu pomoć, naravno i svih nas, saniramo te probleme i da učinimo jedan korak naprijed u razvoju Zete, Podgorice i čitave Crne Gore, jer Filip će sigurno biti kao i do sada, bio je, jeste i bit će predsjednik svih građana Crne Gore. Ja mu želim ono što mu želi ubedljiva većina građana Crne Gore, dobro zdravlje, dobro raspoloženje, a svima vama poziv da što ranije u nedelju završimo posao.